Nakon što je prošle godine potpisan ugovor opštine Nikšić i slovenačke firme, javna rasvjetljava počela i primjena i realizacija projekta, zamjena javne rasvjete LED svjetlosnim izvorima. U pitanju je jedan od značajnijih projekata za naš grad, kazao je Vidak Krtolica, sekretar Sekretarijata za saobraćaj i komunalne poslove. Krenulo se od užeg gradskog jezgra, a savremena rasvjeta bit će montirana na području kompletne opštine Nikšić. Počelo se od centra, Njegoševa ulica, krenulo se od centra, ide se onaj, širi se ka naseljima i nakon toga ide ka selima. Znači, želim da napomenem da je kompletna opština Nikšić, znači, obuhvaćena ovim projektom, jer jedino na taj način, kada se kompletiramo jednu cjelinu, može doći do ušteda koje će biti baš velike uštede što se tiče energetske efikasnosti. Stara oprema, kvarovi na instalacijama godinama su predstavljali problem sa javnom rasvjetom u Nikšiću. Krtolica napominje da se godišnje za održavanje izdvajalo oko 650.000 eura, dok će ovim projektom, sa obzirom na to da će nova rasvjeta imati energetsku efikasnost, biti izdvojeno manje od 150.000. Godišnje javna rasvjeta troši 7800 megavat sati, a ugradnjom nove i završetkom projekta potrošnja će biti oko 1800 megavat sati, odnosno 80% uštede, napominje Krtolica. Ta razlika će ići kao rata tog kredita, znači opština ništa neće financijski izgubiti sa ovim projektom, već napokon će dobiti tako što će čitava opština Nikšić imati lijepu LED rasvjetu, a ne kao do sada će više, gotovo od 10.765, 3.365 sjelišnih grla nije radilo, stalno su crkavali, ispadali iz mreže sistemi. Dugogodišnji problem javne rasvjete, svakodnevne pritužbe sugrađana na nefunkcionisane svjetiljki, djelimični ili potpuni mrak u pojedinim dijelovima grada, ukazivali su na to da se moralo pristupiti konkretnom rješenju. S tim u vezi, projekat se vodi po Eskada modelu. Tada sistem gdje više građani neće morati, ako dođe do nekog kvara na mreži, iskakanja na mreži, neće više građani morati da prijavljuju. Znači, to sve kompjuterski povezano. Odmah ćemo mi u kancelariji na kompjuteru imati svoj podatak da je negdje došao do kvara, loma, sijalice, tako da će se odmah reagovati. Tako da će građani biti, što se toga tiče, neće morati da prijavljaju štete. Ugovorom o izvođenju radova predviđeno je da posao zamjene ulične rasvjete bude završen u roku od 240 dana od dana potpisivanja ugovora. Vrijednost projekta je 9,5 miliona, a opština neće izdvajati dodatna sredstva, već će se ona naplaćivati iz uštede energije. Savremena LED rasvjeta u opštini Nikšić, a prije svega funkcionalnija, uticaće svakako i na bezbjednost građana.